Srpska napredna stranka u Pirotu je septembra prošle godine proklamovala plan razvoja opštine za period do 2020. godine. Oko te ideje se još u samo izradi dokumenta uključio veliki broj stručnih i kompetentnih ljudi, o čemu ste imali prilike da saznate tada kada smo proklamovali naš plan razvoja. Na tim temeljima će se i nadalje graditi sistem koji će predstavljati pokretačku snagu i motor razvoja naše opštine. Plan razvoja i sada okuplja ljude sa pozitivnim idejama i mi pozivamo sve koji smatraju da mogu da daju svoj doprinos razvoju naše opštine, borbi protiv nezaposlenosti, borbi protiv kriminala i korupcije, da nam se pridruže u cilju smenjivanja aktuelne vlasti, koja se osim trošenja naših para na izgradnju parkova i trgova pokazala šta i koliko ume.